Stomatološka ordinacija Dr. Lolin poznata vam je po tome što je prvo uvela lečenje zuba laserskom tehnologijom. U prethodnoj emisiji dr. Srđan Lolin govorio je o značaju čuvanja prirodnih zuba, ali je ukazao da je vađenje zuba ponekad jedino rešenje. Danas ćete saznati kada je vađenje umnjaka neophodno. Vrlo često operativnim putem se vade i umnjaci. To su zubi koji poslednji niču i zato najčešće za njih nema mesta u viličnoj kosti. Naime, tokom stotina godina čovek je prešao postepeno na mekšu ishranu, na takozvani industrijski način ishrane i vilice su se smanjile, atrofirale i logično je da zub koji poslednji niče, za njega nema jednostavno mesta u viličnoj kosti. Vrlo često nema mesta i za neke druge zube i tada ortodont nama indikuje da vadimo odgovarajuće zdrave zube. Razni su problemi koje stvaraju ti umnjaci. Najčešće su to umnjaci koji su iznikli do pola. Znači, oni mogu da budu potpuno duboko u viličnoj kosti ili mogu da izrastu do pola, kada ih delimično prekriva meko tkivo, a delimično se vide u ustima. Najčešće je to jedna infekcija okolnog tkiva. Kada nama pacijent dolazi u ordinaciju sa otokom, bolom koji se širi prema grlu, ne može da otvori usta i mi to vrlo lako stanje uočavamo i postavljamo dijagnozu. Takav zub nije kontraindikovan i odmah izvaditi ako pacijent može da otvori usta i ako mi možemo da damo anesteziju. Ukoliko to nije slučaj, mi tada ordiniramo antibiotike, možemo uraditi inciziju i drenažu da pomognemo pacijentu, da mu olakšamo malo stanje i za 2-3 dana on dolazi i mi pristupamo intervenciji. Pored infekcije mekog tkiva koja nastaje zato što pacijent ne može dobro da opere zube pozadi. Naime, hrana se zadržava u jednom međuprostoru između mekog tkiva i krunice zuba. Ona ostaje tu jedno duže vreme, raspada se, nastaje dobra podloga za razmnožavanje bakterija, organizam reaguje, dolaze bela krvna zrnca i stvara se jedna gnojna kolekcija koja se širi na okolna tkiva i tako nastaje bol, otežano otvaranje usta i drugi simptomi. Pored toga, umnjak može napraviti i druge komplikacije, a to je oštećenje susednog zuba. I to sedmice, zuba ispred. Može nastati karijes na njemu. Isto tako, kada upre krunica umnjaka u koren sedmice, dolazi do oštećenja korena sedmice, resorpcije korena sedmice i tada vrlo često kada pacijent sedne, kada ga mi pregledamo, pogledamo RTG snimak, vidimo da je i sedmica za vađenje. Pa prilikom intervencije vadimo i sedmicu i osmicu. I pored toga, umnjaci mogu napraviti teskobu u vilicama, takozvana tercijalna teskoba, utiču na raspored ostalih zuba, na nepravilan raspored ostalih zuba, to najčešće ortodonti uočavaju i onda oralnim hiruzima šalju nalog za vađenje takvih zuba. Vrlo često nas pacijenti pitaju da li da vade zube, umnjake ili da ne vade zube. Jer određen broj pacijenata ima u vilicama umnjake koji nisu izrasli ili su izrasli do pola, a nemaju nikakvih simptoma. Mi procenjujemo situaciju da li ćemo tom intervencijom naneti više koristi ili štete pacijentu. Ali uglavnom savjetujemo pacijenta da takve zube izvade. Zato što je gotovo sigurno da će oni u nekom životnom dobu napraviti problem. A to može biti neko starije životna doba kada postoji i neko drugo hronično oboljenje kao što je dijabetes, kardiovaskularno oboljenje koje nam znatno komplikuje intervenciju. Zato bolje je pacijent da izvadi ovakav zub dok je mlad jer tada rane mnogo brže zarastaju, sam pacijent mnogo bolje podnosi intervenciju i postoperativni tok je mnogo kraći nego u nekoj starijoj životnoj dobi. Što se tiče samih komplikacija koje nastaju posle intervencije, one su retke. Rane u ustima jako dobro zarastaju. Retko nastaju komplikacije i mi smo u ordinaciji obučeni potpuno da rešavamo gotovo sve komplikacije koje mogu nastati. Pacijenti dobijaju uputstva od nas posle vađenja zuba, kojih ako se pridržavaju sve protiče u redu. Najčešće dobijaju određenu gazu koja drže 20 minuta u ustima, dobijaju uputstva u vezi lekova, antibiotika i slično. Vrlo često oni sami posle sebe žele da pomognu pa ispiraju usta raznim tečnostima za ispiranje usta, čajevima, vodom, hidrogenom i slično. Međutim, tada taj koagulum koji treba da popuni taj jedan prazan prostor koji je u kosti, koji je nastao posle vađenja zuba, se ispira, on se otklanja, a on je potreban da rana normalno zarasta, da krene epitelizacija, da urastaju krvni sudovi.
i kada isperu koagulum, kost ostaje ogoljena. I tada oni nama dolaze u ordinaciju sa jednim bolnim stanjem koje se naziva alveolitis. To nije ništa strašno, mi to rutinski rešavamo tu u ordinaciji pod anestezijom, ali često pacijentima naglašavamo da ne ispiraju usta posle vađenja zuba, već da puste normalno da rana zaraste u ustima kao što zarasta vrlo brzo i vrlo dobro. Posle par meseci praktično rana je potpuno zarasla u ustima. Međutim, sada se postavlja drugo pitanje, šta dalje? Kada pacijent izvadi umnjak, on gotovo da nema nikakvih simptoma, praktično i nije bilo mesta za taj zub i on nastavlja normalno funkciju žvakanja bez ikakvih simptoma, praktično mu je lakše. Međutim, kada izvadi neki drugi zub, kao što je šestica, to je već neki drugi problem. U početku on nema nikakvih simptoma, osjeća prazan prostor, neko se navikne, neko se ne navikne. Međutim, kako prolazi meseci i godine, taj nedostatak samo jednog zuba kompletno utiče na sve te zube sa te strane, da se oni pomeraju prema praznom prostoru i dolazi do jednog kompletnog poremećaja okluzije sa te strane vilice. Tako da mi savjetujemo našim pacijentima da nadoknade makar i jedan zub ako ga izvade na jedan ili na drugi način. O nadoknadi izvađenih zuba naredne nedelje govorit će Radoslava Ninkov, stomatolog u ordinaciji dr. Lolin.